konstantno smo, kažem, na terenu, u saradnji sa time narodom, ostvarujemo značajne kontakte, prijateljstva sa svim mještanima gdje ovaj boravimo i vjerujte da uvijek kad odemo, pitanje kad ćemo da se vratimo. Destinacija jedna i turistička i ljudi dolaze ovdje i bave se poljoprivredom, stočari. Ljudi su zaista oduševljeni sa putem, jednostavno sa malim kolima sad mogu da dođu, da izađu u planinu i tako. Prošle godine je ovdje samo u opštini Mojkovac nasuto nekih oko 50 km puteva. Ove godine nastavljamo istim intenzitetom. Vrlo brzo se spremamo za potpisivanje ugovora sa lokalnom samoupravom Žabljak i lokalnom samoupravom u opštine Danilograd, gdje ćemo raditi na ovim stvarima.